Dobrobit volontiranja za učenike je razvoj kompetencija koje se u školi ne mogu naučiti. Razvijaju empatiju i solidarnost. Kroz ovaj program prošlo je 450 učenika iz cijele županije, a održano je više od 100 volonterskih akcija. Doznali smo u kojim akcijama su sudjelovali učenici osnovne škole Eugena Kumičića iz Rijeke. Pa ja sam bila uključena znači, volontiranje u školi s kojim smo išli na razna mjesta, znači socijalna samoposluga, pa smo neki učenici išli u azil. Bilo jako puno akcija u kojoj je zapravo većina škole uključena isto. Bila sam uključena u čitanje nižim razredima, prvim razredima, zatim isto tako prodaja kolača za Valentinovo, za pomoć hospiciju, dan ružičastih majica. Stvarno ima jako puno. Dakle, kad te negdje pozovu, ti se odmah odazoveš. Tako je, da. Mi mislimo da u školi jedino što trebamo raditi je učiti. Da jedino što u školi radimo, učimo biologiju i druge predmete i da nema drugih koristi. Ali volontiranje je jedna aktivnost koja je u školi jako dobra i mislim da djeca saznaju više o sebi dok volontiraju. Što si ti saznala o sebi? Pa ja sam saznala da imam nekih talenata za koje nisam znala prije i jako mi se sviđalo i od kad sam počela sam nastavila i ne mogu, više ne prestajem, sviđa mi se jako. U hotelu Bonavija održana je konferencija Otkrivajući svijet školskog volontiranja. Udruge za razvoj civilnog društva SMART u suradnji s udrugom Delta, prvom riječkom hrvatskom gimnazijom i osnovnom školom Vežica. Ova konferencija je završno događanje projekta Volumen, širenje mreže školskog volontiranja. Radi se o dvogodišnjem projektu koji je sada znači u svojoj završnici i na ovom događanju prezentiramo rezultate koje smo postigli provedbom. Aktivnosti su bile usmjerene na odgojno-obrazovne ustanove u cjelini, u sklopu koje su održane edukacije za djelatnike koji rade kao koordinatori školskog volontiranja, pruživši im mentorsku podršku, organizirajući radionice za djecu i mlade. Primijetili smo da postoji volja svakako među djecom i mladima koji su se pokazali jako senzibilizirani ne samo za probleme unutar školske zajednice, nego u zajednici općenito, jako su solidarni sa bilo kim koji ima manje mogućnosti, ko se nalazi u poteškoći, jako voljne pomoći. Na konferenciji su sudionici bili upoznati s primjerima dobre prakse odgoja za volontiranje, te se govorilo o ulozi neformalnog i formalnog sustava uključivanje djece i mladih u društvene procese. U sklopu znači izvan nastavne aktivnosti građanske odgoje i obrazovanje, na samom početku školske godine oformili smo i volonterski klub. Pratimo nekakve značajne datume, ali pratimo i blagdane. Pa evo, od najčešćih akcija, to su akcije prikupljanja humanitarne pomoći, što za naše učenike koji su slabijeg imovinskog statusa, evo sad doći Uskrsa, prikupljamo hranu i za obitelji 3. majaca. Projekt završava 30. svibnja, a do tada će se izraditi preporuka za unapređenje školskih kurikuluma u području građanskog odgoja i obrazovanja, kako bi rezultati ovog projekta bili trajniji i održivi rezultati za sve školske zajednice.